nastavku naše emisije razgovaramo o jednoj lijepoj pozitivnoj priči, jednoj lijepoj sportskoj priči. Naime, prijateljsko takmičenje specijalne olimpijade Paralel bit će održana u Tuzli od 23. do 26. aprila. Manifestacija je privukla pažnju institucija, organizacija, sportskih kolektiva. Detaljne informacije donosi Nermin Alibašić, organizator upravo ove manifestacije. Dobar vam dan i dobrodošli u popodnevni program. Dobar dan, bolje vas našao i hvala vam na poziv. Evo, drago mi je zaista da u popodnevnom programu možemo plasirati jednu ovako lijepu i sportsku priču. Pa evo, na samom početku našeg razgovora, kako je koncipirana upravo ova manifestacija i koje su to discipline i sportovi? Pošto se tiče same manifestacije, ona se već organizuje četvrti put u Tuzli. Organizatori udruženja studenata Medicinskog fakulteta u Tuzli Medikus i udruženje Paralel, koje djeluje kao podorganizacija jedin bošnjačke zajednice kulture i preporodi Sjeverne Amerike. To su ljudi koji nam zaista pružaju veliku podršku tokom finansiranja ove manifestacije. Otvaraju nam zaista mnoga vrata ovdje u Bosni i Hercegovini, kako i u nekim međunarodnim organizacijama. Što se tiče same manifestacije, dakle, pored sportskog dijela, tu imamo još edukativne radionice, radionice za osobe s poteškoćama u razvoju, javnu tribinu. Cilj svega toga je inkluzija osoba s poteškoćama u razvoju, da pokažemo zaista ono što oni mogu, da pokažemo i to da oni zaista mogu privređivati ovom društvu, a ne da ih gledamo samo kao osobe kojima treba pomoć, kojima treba sažaljenje. Da, evo, ja sam kazala od 23. do 26. aprila, to je znači 3 dana manifestacije. Koji su to, evo, sve sportovi uključeni upravo ove dane? Da, tu su 3 dana manifestacije u aprilu, međutim, postoji još neke druge aktivnosti u tog projekta. Što se tiče tog perioda, tu imamo 4 takmičenja, takmičenje u fudbalu, košarci, atletici i stonom tenisu. Što se tiče fudbala i košarke, odnosno ekipnih sportova koje imamo zastupljene na našem takmičenju, to su takmičenje inkluzivnog karaktera, gdje imamo osobe s poteškoćama u razvoju i osobe bez poteškoća u razvoju. Upravo je cilj da pokažemo tu jednakost, solidarnost i da dokažemo, pokažemo da zaista svi oni mogu zajedno činiti jednu cjelinu i biti jedan dobar kolektiv koji može zajedno praviti dobro uspjeh. Upravo, koliko ima prijavljeni upravo, evo? Prijave nam kreću od ponedjeljka. Sadašnje prakse, odnosno prethodne 3 godine, očekujemo otprilike oko 200 takmičara iz cijele države i regiona. Mislim da će to biti još jedna lijepa priča i prije toga ćemo uključivati iz kantona cijelog, ali i iz cijele države osobe s poteškoćama u razvoju, naše srednjoškolce, studente, kako bi opet uključili ih kroz edukativne radionice, imamo posebne edukacije za roditelje, kod nas još uvijek... Znači, uključeni su i roditelji upravo u ovu manifestaciju. S obzirom da kod nas još uvijek vladaju predrasude prema osobama s poteškoćama u razvoju, pa čak i od njihovih roditelja su prisutne te predrasude, sumnjaju neke te njihove mogućnosti. Cilj nam je da i njima pokažemo što zapravo njihova djeca mogu kroz ove radionice, kroz sportska takmičenja. Onda cilj nam je i da pokažemo da se oni mogu naučiti da sami brinu o sebi, što je zaista pokazalo sa nekim zapadnim državama gdje roditelji pusti djecu na neko međunarodno takmičenje, oni odu sa trenerima i zaista bude sve u redu, bez ikakvih problema, naprave odlične rezultate, vrati se kući sretni, ponosni zbog svega toga. Da, ispunjeni na koncu upravo što su bili dio ovakve igre. Je li ograničen broj upravo ili... neograničeno. Što se tiče takmičara, neograničenje broj. Što se tiče svega ostalog, neograničenje broj. Dakle, mogu svi koji želi, mogu doprinijeti na bilo koji način kako oni misli da mogu. Što se tiče osoba s poteškoćama u razvoju, tu smo zaista otvoreni prema svima. Dakle, kogod želi, može se priključiti u bilo koji dio od projekta. Mnogi su zapravo i BH sportisti prihvatili ulogu ambasadora ove manifestacije, je li to tačno? Jesu, dakle, imamo zaista veliku podršku kako sportista, tako i sportskih organizacija i drugih organizacija, kako domaćih, tako i međunarodnih. Od sportista i poznatih ličnosti koji su uključili u ovo i koji nam zaista daju veliku podršku kako u prikupljanju sredstava, tako i u promociji osoba s poteškoćama u razvoju i svega onog što oni radi, stavljaju ih zaista pod svjetla reflektora i u tom periodu 23. do 26. ali i ovom prethodnom u aktivnostima koje će prethoditi svemu tome, promovišu sve ovo što oni radi. Tu imamo Amela Tuku koji je jedan od najboljih BH sportista, Asmira Begovića, reprezentativnog golmana, Edhema Edija Čustovića, profesora koji radi u Australiji, veliki vrhunski stručnjak, Elvir Bolić, jedan od najboljih fudbalera Bosne i Hercegovine, Igor Emkić, Mirsad Bektić, jedan od najboljih svjetskih MMA boraca, Ajla Huremović, jedna od dizajnerki koja je plasirala svoj brend Šefice,
i jedna od najboljih tenisirki Bosne i Hercegovine, Ema Burgić. Da. Tako da privukli smo zaista i njihovu pažnju, što to znači da radimo zaista velike stvari. Vrijedni smo i pažnje i sav trud se na kraju isplati i vidjet ćemo opet rezultate na kraju ovog projekta kakvi će biti. Nadam se da ćemo opet imati dobre ocjene. Evo, veliki igrači se zaista priključili ovoj manifestaciji. Koliko upravo to znači samim takmičarima, djeci, na koncu evo i roditeljima koji su upravo dio ove manifestacije? Pa sigurno da znači. Ta djeca se osjećaju ponosno kad dođe da ih gleda neko koga su dotad mogli gledati samo na TV-u. To su njihovi neki fan uzori. Da. Dakle, u njima se ogledaju, rade ono što oni rade, pokušavaju da to izvedu. Kad se pojavi na stazi sa Emilom Tukom, budu zaista ponosni da krenu trčati s njim. Kad se pojavi s Elvirom Bolićem na fudbalskom terenu ili Asmirom Begovićem, opet osjećaju taj ponos, sreću, zadovoljstvo. I to je ono što njih čini sretnim, ponosnim i što to je ono što mi pružamo. Jer ovaj projekat Prijateljsko takmičenje specijalne olimpijade, ovako kako je koncipiran, je jedinstven i u BiH, ali i u regionu. S obzirom da pored sportskih takmičenja, svi se nekako opredjeljuju ili za sportska takmičenja ili za ovaj edukativni dio. Ovdje imamo i edukativni i sportska takmičenja i tu inkluziju i kompletno sve što se tiče osoba s poteškoćama u razvoju. Imamo li mi dovoljno ovakvih takmičenja, ovakvih manifestacija upravo za osobe sa poteškoćama u razvoju i zapravo u kojoj mjeri je važno da se upravo ove osobe integrišu u društvo? Nemamo. Imamo trenutno jednu u Sarajevu ovdje, tu sportske igre Oazije, dakle oni su orijentisani prema sportu. Ima ova naša manifestacija u Tuzli koja je i sportska i edukativna i opet imamo tu i zdravstvene preglede i imamo državna takmičenja u okviru specijalne olimpijade Bosne i Hercegovine. Dakle, nemamo dovoljno uključenosti i ne uključuje se, inače građani se ne uključuju dovoljno u ovu priču. Ja se nadam iskreno evo, da ćemo pokrenuli smo tu priču, osjetimo sad i reakcije drugih ljudi, zaista budimo svijest u svima njima, svi se sad nekako aktiviraju, prave neke manje aktivnosti koje im pokušavaju pokazati ovo što mi radimo upravo. Da, u kojoj mjeri se susrećemo danas sa predrasudama upravo i sa tim raznim stereotipima, kada su evo osobe sa poteškoćama u razvoju u pitanju? Pa u velikoj mjeri kod nas, kažem, još uvijek postoji ta stigma i predrasude prema njima i teško možemo izbiti. I bez obzira što pokušavam kontinuiranim radom da pokažemo zaista što oni mogu, da bi u konačnici završili sa stigmom, da bi je uklonili, treba nam podrška još većih institucija, još više ljudi i nadam se da ćemo i narednom periodu imati i da ćemo imati zaista dobre rezultate. Ima li država sluha upravo za ovakve manifestacije? Jeste li naišli na neke zvaničnike da imate podršku? Jesmo. Što se tiče toga, barem u Tuzlanskom kantonu, trenutno imamo podršku od vlade Tuzlanskog kantona, grada Tuzli, koji nam zaista izlaze susret svem što nam trebaju. Međutim, opet ni to nije dovoljno. Potrebno su nam veće instance i nadam se da će evo i oni, kako odmiče projekat, tako imamo i više uključenih organizacija, institucija. Nadam se evo da će i oni vidjeti šta se radi, vidjeti da je to zaista potrebno nama, potrebno društvu i da će se uključiti u cjelokupnu priču. Vi ste organizator upravo ove manifestacije, ali teško organizovati jednu ovakvu manifestaciju. Ovo je treća godina za redom, već nekako prijeti da će biti tradicija, ili teško organizovati? Pa svakako u ambijentu kakvom smo danas? Pa svakako da jest. Posebno ako gledamo s aspekta da to studenti radi, da je to volontirski projekat i da je to projekat koji vrijedi neki 40.000 maraka. Zaista jedna velika priča i velika organizacija koja zahtjeva mnogo truda, mnogo odgovornosti prema svemu onom što se radi, s obzirom da se radi sa osjetljivom grupom. I pored toga imamo i naše redovne obaveze, studiranje, fakultet i druge neke vannastavne aktivnosti koje moramo popratiti zajedno s ovim. Stižete li sve? Pa stiže se nekako, moramo. Na, puno sreće u daljem radu. Hvala na izdvojenom vremenu za nas i na svim potrebnim informacijama za emisiju danas. Ništa, hvala vam. We'll be right back.